Imamo dva kratka hadisa, jednostavno za slušati, za razumjeti, za shvatiti, a neće osmoriti. Znači, iz Umdatul Ahkam. To su 7. i 8. hadis, znači u poglavlju dženaze. Kaže autor, Anumi Atijeta radijallahu anha kalet, nuhina an ittiba il dženazi, el dženaiz, volem ju'zem alejna. Kaže, od Umu Atije se prenosi da je rekla, zabranjeno nam je da pratimo dženazu, ali nije ta zabrana potvrđena. Nije ta zabrana potvrđena. Nije kategorički, znači, potvrđena ta zabrana. Ovaj hadis o Umu Atiji smo govorili u poglavlju Bajrama, ako se sjećate. I to smo spomnjeli u 5. hadisu prije ovoga. Imamo hadis prije ovoga Ibn Abbasa, znači da ona je šta pao na Arefatu sa jahalice. I prije toga imamo hadis Umu Atije koji je osnova za šta? Za kupanje mejta. U tom hadisu spomenuli da smo Umu Atiji govorili u poglavlju čega? U poglavlju Bajrama, znači o njenoj biografiji. Spomenuli smo znači da su od nje učili znači tabini, kupanje, znači način kupanja mejta. Ovaj hadis u kome kaže Umu Atije, zabranjeno nam je da slijedimo dženazu, ali nije potvrđena ta zabrana, ima propis hadisa koji se veže za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači imamo propis hadisa jer je zabranjeno nam je. Što znači da je to zabranio ko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zapamtite, znači kada vam dođe u hadisima, u knjigama kad čitate, da kaže ashab zabranjeno nam je, naređeno nam je, od sunneta je, tako i tako. To se sve odnosi na sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to je stav izrazite većine, znači islamskih učenjaka. Pa kad kaže Ibn Abbas, naređeno nam je, kažemo, ko je naredio? Poslanik. Ima jedan dio učenjaka koji kaže, može se odnositi da je naredio Omar ili Ebu Bekr prije njega, ili Osman i slično tome. Međutim, ispravno je da se to odnosi na naredbu koju je izrekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kao što kaže, kao što smo spominjali, mi smo o ovome pitanju opširno govorili u poglavlju ezana. Nekada davno, prije godina. Poglavlju ezana smo govorili, kada smo govorili o hadisu umire Bilalun en ješfa'a el ezan. Bilalu je naređeno da po 2 puta uči na ezanu. Naređeno mu. Ko mu je naredio? Nije spomenuto. Došlo je u pasivu. U pasivu je došlo, znači ne zna se ko je naredio. Nego mu je naređeno. Kažemo, naredio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Jeste. Volem ju'zem alejna i nije nam, znači čvrsto naređeno. El azm u arapskom jeziku je čvrsta odluka. Azemtu ala fi'li šej, odlučio sam da nešto uradim, znači čvrsta je odluka da nešto, da tako. To je znači azm u arapskom jeziku. I zato kaže uzvišeni Allah, fenesije felem neđid lehu azma, pa je zaboravio i nismo ga našli odlučnim. Koga? Adem alejsalam. Adema u suri Taha, fenesije, onem neđid lehu azma, pa nije znači bio odlučan, znači onome što je dao od obećanja ili od naredbi. I nije nam to kategorički znači potvrđeno. Pa bi shodno ovome kao da kaže Umu Atije, nama je zabranjeno da pratimo dženazu, ali to nije haram. Nego nije pohvalno, to je mekruh u tom smislu. U tom bi znači smislu bio znači značenje ovoga hadisa. Imam Neovi kaže da je ovo stav većine uleme. Da većina uleme zastupa da je praćenje dženaze mekruha, da nije šta? Haram. Od koga? Od strane žena. Da govorim, znači o muškarcima. Od strane, tako, žena. Osim ako bi se u tom praćenju bilo nešto što je haram. Idu žene i nariču. Kukaju. Čupaju kosu. Tako, ne znam, vrište. To je svakako. Ili idu iza i tamburaju. Udaraju one. Je tako? Nešto ima što je haram. Onda je haram zbog čega? Zbog tog stranog elementa, znači koji je prisutan. A nije samo po sebi, jer bi to praćenje bilo šta? Mekruh. Jer to praćenje bilo mekruh. A žene su po svojoj prirodi, tako, labilne, krhke. Ne mogu se, znači, strpiti. To je kod nje teško podnijeti takav udarac, pa je onda šarijat, znači, ta vrata zatvorio. Pa je lakše kod kuće nego da gleda kako nekoga spustaju kabori, kako ga zemljom potrpavaju i tako dalje. Onda je lakše znači da boravi u kući da to ne gleda. Jedan dio učenjaka je dozvolio da prati žena dženazu ako je umrli sin, ako je sin umro, ili babo, ili muž i slično tome. Međutim, nema argumenta na osnovu koga bi mogli izdvojiti
nekoga od bližnjih u odnosu na daljne. Znači, nema tog argumenta na osnovu koga bi se to moglo potvrditi. Ima hadis se spominje kod imama Tabaranija u njegovom srednjem muadžemu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme naredio da jednu ženu da je otjeraju sa dženaze, pa su je otjerali. Međutim, Allahu alem, oko ispravnosti ovoga hadisa, to je veliko pitanje. Znači, njegov lanac prenosilaca bilježi imam Tabarani u srednjem muadžemu i spominje ga imam El-Hejsimi u svom dijelu Međmu Zevaid. On je pod velikim, znači, upitnikom. Ima isto tako predanje kod Ebu Davuda, u njegovom sunanu i kod Ibnu Mađe i kod drugih, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ženama, kaže, hoćete li vi, kaže, kupati dženazu? Kaže, nećemo. Hoćete li nositi? Kaže, nećemo. Hoćete li, kaže, spustiti u kabur? Kaže, nećemo. Kaže, onda se vrate, kaže, s grijesima bez nagrade, koji su izišlo da, tako, nemaš ništa sa dženazom. Međutim, ovaj hadis je daif. U njemu ima, njegov lanac prenoslaca ima Ismail ibn Sulejman el-Azraq i on je bio slab, znači ravija i šejh imam el-Nawavi, ibn al-Mulekkin i šejh Albani su ovaj hadis ocijenili slabim. Kaže Ibn Habib da je Hasan al-Basri tjerao žene sa dženaze, ali ako se ne bi vratile, on se ne bi vraćao, kaže, nećemo ostaviti hak zbog batila. Za razliku od Mesruka, Mesruk bi je vraćao nazad, bacao bi prašinu u njihova lica. Zemlje uzme i da ih otjera, pa ako neće da se vrati, on se vrati. Neće sa njima, znači da ide i da prati dženazu. A Ibrahim Nehaj kaže, zatvarali su vrata, znači kapije da žene ne mogu za njima. Vjerojatno kad se uđe ili kad se ide prema kaboru, kako je već bilo, znači zatvori da žene ne mogu, samo iza ograde možete šta? Gledate, ne možete pratiti dženazu. I kaže Ibn Omar, nemaju žene na dženazi udjela, u smislu tako praćenja dženazi. Neki pozniji malikijski učenjaci kažu, treba ženama danas zabraniti da prate dženazu zbog fitne i nereda koje nastupaju. Pazite, kažu neki pozniji malikijski učenjaci, danas u naše vrijeme treba zabraniti ženama da prate, zato što kaže, nastaje veliki fesad i nered u tom praćenju dženaza. Zašto su to kazali? Zato što je osnova kod imama Malika da je dozvoljeno ženama da prate dženazu. Vjerojatno da ovaj hadis nije dopro do imama šta? Malika. Ili da su stanovnici Medine radili šta? Suprotno tome postoji ta mogućnost. Pa je zato su kazali preče zabraniti. Iako je preče zabraniti uvijek zbog riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Imam Malik je zabranio samo mladoj djevojci da prati dženazu. Mlada djevojka. Ako prate, neka prate nene. Ali mlade znači neka ostaju kućama. A ispravno je da je zabranjeno općenito da se ženi znači da prati dženazu. Iz ovoga hadisa se može zaključiti jedna bitna stvar. Dobro me slušajte. Može se zaključiti bitna stvar. A to je razlikovanje između kategoričke i nekategoričke zabrane. Bolje kazati ovako. Da promijenimo. Da kažemo. Teoretska razlika između kategoričke zabrane harama i mekruha. Rekli smo šta? Teoretska zabrana. Ali kada je u pitanju praktična zabrana, nema razlike kod ashaba. Imam Šatibi spominje, i spominje to Ibn al-Mulekkin, da ashabi nisu pravili razliku između mekruha i harama. Kažeš čovjeku, nemoj pušte živio, kaj je dobro jah. Je to haram ili mekruh? Ako mu kažeš haram, morat ćeš se tući sa njim. A ako mu kažeš mekruh, kaže, pa dobro, što onda komplikuješ? Jer mekruh je kod njega nešto što je ala bereketillah, fino činiti. Znači, pravi se, i kada te upita čovjek, prvo pitanje, neko kaže, to je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem zabranio, kaže, izvini, je to haram ili mekruh? Ako si upitao, želeći teoretski da znaš razliku, Allah te nagradio, nije problem. Ali ako si upitao da bi sebi otvorio vrata i da nastaviš sa mekruhom, onda je bela. Razumijete gdje je razlika? Hajde drugačije okrenu. Čovjek došao, ja se unaprijed izvinjavam ako neko nađe sebe tu, a nije mi cilj niko. Čovjek došao i obrijao bradu. I ti mu kažeš, što si obrijao bradu? Kaže, ima li u islamu bitniji stvari od brade? Ili kaže, ima u islamu bitniji stvari od brade? Čovjek koji obrije bradu nema pravo to da kaže. Čovjek koji obrije bradu nema pravo da kaže u islamu ima bitniji stvari od čega? Od brade. To ima pravo da kaže neko ima bradu. Zašto? Zato kada sam ja rekao u islamu ima bitniji stvari od brade, ja time želim šta? Izgleda da ova sedmica bila duga za vas. Molim. Mo želi opravdati sebe.
Čovjek ide sa ženom, žena otkrivena i ti mu kaže, bio, jesi naredio hanom da stavi hidžab? Kaže, ima bitnije stvari od hidžaba. Ima, tačno, tevhid je bitniji od hidžaba. Namaz je bitniji od hidžaba, definitivno. Međutim, ne možeš ti kazati ima bitnije stvari od hidžaba. Zato što ti tim riječima pravdaš šta svoju manjkavost. To može kazati onaj koji ima pokrivenu ženu i kaže, moja žena je pokrivena, ali ima bitnije stvari, Allah te nagradi, jeste ima bitnije stvari od hidžaba, nije hidžab sva vjera. I nije brada sva vjera i nije, ne znam, ima bitnije stvari od brade u islamu koliko hoćete. Ali ako čovjek to kaže da bi opravdao sebe, onda šta? Ne može se prihvatiti. To mi je isto, na isti kalup je. Ako ja pitam da bi opravdao svoj postupak, pa uzmem mekru pa da ga pravdam, onda ne može. U protivnom, da se razlika napravi, nema smetnje u tome da se zna šta je mekru, šta je jer nećete naći nikada da su ashabi pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanik, što si zabranio, jesi to zabranio da je to mekruh ili da je haram? Kada bi sve knjige podarali vrteći i listajući knjige islama, nećete naći da je ashab nekada tako nešto upitao. Što znači da su oni bilo, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio, završena priča. Neki učenjaci iz ovoga hadisa zaključili, kažu ne, praćenje dženaze je haram za žene. Pa kako haram? Kažu, došla je zabrana i ona je dovoljna po sebi sama. A to što nije nam kategorički zabranjeno, kažu, to nije dokaz da možda nije na stepenu drugog harama nekakvog. Ali u osnovi šta? Haram. U osnovi haram. Međutim, Allahu alem da je preče i onda to dokazuju hadisima o zabrani posjećivanja kabura za žene. Ja ne bi sad otvaramo tu temu, to je široka tema. Kaže, poslanik je sallallahu zabranio la'na nebiju sallallahu zawaratil kubur ili la'ne zairatil kubur. Prokleo je one koje posjećuju kaburove. To je hadis daif. Ispravan je daif da je prokleo one koje puno posjećuju kaburove. Što je došlo znači u superlativu, one koje puno stalno. Ona se uvijek vrti oko kaburova. Ja je iz kabura, jel je u kabur. Samo ide tamo vam. Uvijek se, samo dok dođe kući, dok je sjela, ručak pripremano razmišlja kako će ići oko kaburova tamo. Ne, takve žene, to nije dozvoljeno. Ali da žena posjeti kabur, Allahu alem da je to ispravno i da u tome nema smetnje. Suprotno mišljenje, jel tako, šehol samo Ibn Tejmije i Ibn Kajima i hanbelijski učenjaka općenito koji su to zabranili. Dobro, imamo još jedan hadis kraći od ovoga. Strpite se, znači. Kraći od ovoga. A to je hadis, kaže autor, i to je 8. hadis u poglavlju dženaze. A Nebi Hurajrata radijallahu anhu, a Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kale: "Esri'u bil dženazati fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa zalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum." Kaže, požurite sa dženazom, pa ako je dobra, kaže, nosite ka dobrom, ka hajru, ka uživanju, je tako? A kaže, ako je nešto mimo toga, znači ako nije dobra, onda je to, kaže, zlo koje ćete spustiti sa vaših vratova, znači vaših ramena kada je nosite. Požurite sa dženazom. Šta znači požurite sa dženazom? Jedan dio učenjaka kažu požurite sa dženazom, znači nosite dženazu, brzo. Kad idete, znači da je nosite, znači što prije. A kažu, ne misli se na opremanje dženaze, kupanje, mejtes, kopanje, kabore, slično tome. Nego se misli kada se šta? Ponese dženaze. Yes. To pripisuju većini učenjaka. Imam Neovi kaže da je batil kazati da to se odnosi na pripremu i na kupanje, slično tome. Kaže, dokaz je tome zadnji dio hadisa u kome se kaže ili je zlo koje ćete spustiti s vaših šta? Ramena ili vratova. Znači da je to šta bilo? Znači, brzo nošenje dženaze i da se to spusti ako je zlo, da ga spustiš, da ga se što prije kotarišeš, jer tako da ga ukopaš i da se odmore od njega i ljudi zemlje. Međutim, ove riječi mama Neovija, rahimahullahu ta'ala, su podložne primjedbi. Da tako da je to batil. Da je batil znači da se odnosi na hadis, je li hadis napravio razliku između kupanja i nošenja i pripreme? Kaže se, požurite sa dženazom. Kakva je korist da mi požurimo sa dženazom noseći, a prije toga rastežemo 2 dana s kupanjem i sa umotavanjem u kefine? Gdje je tu balans? Jel u redu? Trebamo požuriti sa dženazom da se što prije ukopa. I to je tako. I zato vidite vi ko dolazi dole u hareme, vidi da se klanja i na jaciji, i ljetno periodu kada je jacija u 10, i sabah ujutru kada je u 4:30, klanja se i posle 4:30 se tako. U 12 umre čovjek, u 4:30 je već predefendio. Već u dženazu klanja. Nema znači iščekivanja nikakve. Pa je priprema i sve je to znači u tom požurivanju. Wallahu alem da bi to moglo biti jako.
Znači, batil nije definitivno. Moglo bi, znači, jako da se odnosi i na pripremu, i na kupanje, i na, znači, sve ostalo što slijedi. A to što se kaže zlo koje će spustiti s vaših ramena, to je zlo, misli se da što manje bude u njegovom prisutstvu. Wallahi, sjeti pored čovjeka prekrivenog platnom koji nije Allahu na seždu padao, ili koji je alkohol konzumirao, ili kamatom radio, i sjeti u njegov on mejit, to je zlo. Pored takvog mejita je zlo sjediti. Pa, znači, da ga se ljudi što prije, jel tako, kotarišu. I ovo svakako se odnosi na muškarce, požurite, jer žene ne mogu nositi dženazu, jel tako? Zamislite, žene u džilbabima nosite dženazu, pa mora se otkriti nešto od njenog tijela stidno, pa i kako će žene nositi dženazu. To je, znači, posao koga, jeli, i tu zadaću prihvataju isključivo, obavljaju isključivo, znači, muškarci. Just. Požurivanje s mejtom je pohvalno. Međutim, ne treba biti požurivanje tako da mejt padne sa onoga stabuta. Kod nas se mejt nosi tako niže. Negdje se nosi niže, negdje se nosi sa ruke na ruku, tako. Uglavnom, ne treba, znači, žuriti s nošenjem mejta u smislu da padne mejt. I da se, recimo, dešava, često na hadžu možete vidjeti. Ja sam gledao, znači, kada nose mejta na hadžu, kroz narod, kroz hadžije. I znači ona napred, znači što ima drška, tako, drvo udara, znači kada hadžije udari, odmah ga na patos povali. I on je odmah za dženaze. Toliko si požurio da na hadžu kroz ljude ideš i gaziš preko... Čekaj Allahov robe. Tačno, sunnet je da požuriš. Ali nije sunnet da udaraš ljude. I nije sunnet da ljude gaziš ispred sebe pod nogama. Ako ne možeš primijeniti sunnet, preče ostavi sunnet nego je zijeti muslimana. Polako prođi kroz ljude, Allah bereke, smaknite se, dženaza je lijevo, jeli, ali nikako ići, znači, nekakvom brzinom da se ozlijedi neko od ljudi, to je, znači, neispravno i to nije ciljano hadisom, definitivno. Isto tako, u ome hadisu je dokaz da ne treba čekati nikoga. Čekamo sina iz Australije i Amidžu iz Amerike dok on uzme rezervaciju i nije mu trenutno šef dao odmora pa ga trpat ćemo ga u hladnjaču dok on... Nema nikoga čekanja. Došao ti ne došao. Ma da te treba čekati pola sahta, ni pola sahta nećemo sačekati. Ništa, ni minute. Poslanik sam kaže požurite. I ne zanima me to što si ti u putu negdje treba ti 2, 3, 5 sati da dođeš. To je tvoj problem. Dođi i nakon toga odi na kabor, klanjaj mu dženazu. Ti svojom promjenom ništa nećeš. Tvoj dolazak ništa promijeniti neće. Tako da hadis, znači, ukazuje i na tu činjenicu. I ome hadisu je dokaz isto tako da je dobre ljude, da je za njih počast da se što prije ukopaju. Jer oni idu šta? U hajr. I sve što dolazi dobrim ljudima nakon smrti, nakon ukopa, njemu je bolje. Ovo je ovdje bio azab za njega dunjaluk. Nakon ukopa u kabur, sve mu je ljepše i ljepše od onoga gdje je bio, taman da je živio ovdje, ne znam ti u čemu. Za razliku, znači, od onoga koji je bio loš. Znači, čovjek treba, znači, da izbjegava, znači, društvo, je li tako, loših ljudi, pa taman i da je taj, znači, loš bio, taman da je mej, da izbjegava. Jer u lošem društvu nema hajra. Braćo, u lošem društvu nema hajra. Nema hajra u društvu gdje su ljudi besposličari. Sjede i ništa. Kažeš mu kad bi mogao, kaže kad god hoćeš. Uvijek on vremena ima. I uvijek je on za. I po cijeli dan sjedi i planira gdje će otići. Zijarete, lijevo, desno, gdje će dangu biti. Sjedi s takvim ljudima, nema hajra. Jer ćeš biti danguba koji on. A čovjekov život prolazi i vrijeme prolazi. Koga ne iskoristi u dobrom, zaposlit će ga njegova duša sa šarom. Ponekad uzme čovjek, jel tako, odluči čvrsto da će nekakvu knjigu pročitati, da će nekakav hajru raditi. I vidi sebe nakon kratkog vremena da je puno postigao. A vidi ponekad nam prođe 10 dana, mjesec dana, prođe ništa. Ibn Hazm je rekao jednu stvar, znači, ja sam je sebi uzeo kao pravilnik u životu. Kaže Ibn Hazm, rahimahullahu ta'ala, kaže, nema, pazite dobro, slušaj, kaže, nema bolje, ili kaže, nema opasnije dobre osobine koja čovjeka može uništiti od toga da ima puno prijatelja. Pazite što kaže. Nema pozitivne, dobre osobine, a opasnije da čovjeka može uništiti od toga da ima veliki krug prijatelja. O kojim prijateljima govori? O ovim dangubama. Samo sjediš i od zijareta do zijareta. Od dželse do dželse. Od kahve do kahve. I to čovjeka uništi. Jer ti svakome kad daš njegovo pravo, a naročito tako kao su ti zijareti, oni klasični po 5 sati, onda čovjek, znači, svoj život prođe tako na kraju života udara za novo dlan. I zato nemojte mi zamjeriti kad ja uđem u trgovinu minutu, izađem minuta
minuta je vrijedna. Imamo isto tako ovdje riječi hajr kome ga nosite. Hajr kome ga nosite. To je već nagrada koja je šta čovjeku u kaburu. I zato kabur ima svoje nagrade. Ima uživanje u kaburu. Mi često pričamo o kaburskom azabu, a malo pričamo o kaburskim uživanjima, što nije balans. Treba uvijek rahmet da bude ispred čega? Ispred kazne, je li tako? Međutim, u kaburu ima uživanje. A što se tiče zla, koga ćete spustiti s vaših ramena ili vratova, znači odnosi se da ta osoba nije bila znači dobra i da je daleko od Allahove milosti njegovog rahmeta. Ovim hadisom Imam Al-Asbahani dokazuje da je kabur već ahiret, da je kabur prva stanica ahireta i to bi se moglo znači tako razumjeti. Ima i drugi predanje koja znači govore u ovome smislu. I imamo hadis, Ibn Malekan kaže ima hadis koji zabranjuje da se požuri sa dženazom. Nije spomenuo koji je to hadis, a i ako je vjerodostojan, kaže on, ako je vjerodostojan upitno, kaže, pa najvjerojatnije da nije, kaže, onda se odnosi na požurivanje koje je šta? Koje će rezultirati time da mejt padne, da neko bude povrijeđen, i slično tome. To je ono, znači to je nekako, ako smijem kazi, srljanje nekako, u redu. Ima nešto što je požurivanje i što biva u krugu žurbe, a nije znači puko znači srljanje da neko bude ili povrijeđen. Yes. Ovo je bilo nešto kratko o ova dva hadisa, znači Allah Teala, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, ala alihi wa sahbihi.